linije. Noga! Noga! Opet! Ponovi! Ponovi kik! Kik! Poljašnji! Lako! Opet! Tako je! Dole! Desnom! Da, ponovi desnom! Desnom kik! Lako! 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 Ajmo! Ruke! Spoljašnji kik! Opet! Spoljašnji desnom! Ajmo, ajmo! Ajmo, Nemanja, kik! Kik! Spoljašnji! Opet! Opet kik! Dole! Jako rukama! I noga! Bacimo gore! Nemanja, gore ruke! Bacimo! Opet! Bacim u glavu, gore. Digni levu. Ajmo. Radi rukama. I noga. Ukopaj se, ajde ukopaj se malo, malo. Ukopaj se. Ajmo u njega, ajmo u njega, ne nazad. Ne nazad, ajmo. Ajmo. Ideš, ruke, ne nazad, ne nazad. Gori se. Ajmo. Dole, dole, tako je, ajmo opet. Idemo. To. Vreme, Nemanja. Ajmo, ajmo. Moraš da se boriš, ajmo. Nema sad unazad. Jel me čuješ? Nema unazad u njega. Ajmo. Ajmo, ide vreme, zadnjih 10. Radi rukama. Rukama, tuci. Ne okreći se. Ideš, noga. Nema nazad, nema nazad. Tako je. Ispravi se. Diši. Diši, ispravi se. Ispravi se, diši. Viki, laki. Nema bežanja, Nemanja. Nema bežanja. Ajmo. Ruke, noge. Alo, Nemanja. Nemanja. Digni mu levu glavu. Levu mu digni u glavu. Prvo ruke, noge, dole. Ajmo. Idemo. Ajmo, ajmo, ajmo. Bliži mu. Ideš, ideš. Ajmo. Gore ruke, gore ruke. Noga, dole! Ajmo, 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 dole prvo, dole, dole! Dole! Ajmo, ajmo! Ideš, goal kick desni! Ajmo, Nemanja! Diši, diši, okreni se, ajde. Joj, dači. Diši, spravi se. Spravi se.
još jedan minut. Ajde, više studija za tebe, alo, ajde. Idemo. Ideš. Ruke, ruke, nebaj. Stranu. Obe ruke. Tako je. Ajmo, ajmo, noga, noga, noga. To, ponovi, ajde. Idemo. Nemoj egzibicije, majke te. Aj, evo te. Sad si... Ajde. Ajmo, gubiš stranu. Nemanja, gubiš zbog egzibicije. Ajde. Idemo na njega.